put kave za pravi kurac. Dakle, to je osoba koja ovdje studira na učilištu, uz to je, ima status vojne osobe i takva osoba naziva se kadetom. Mi kadeta ovdje stvaramo da postane časnik, odnosno vođa, kroz ovaj sustav pilara i pedimenta, dakle ovih nekih četiri stupa koji su naš temelj, kroz te stupove upravo izgrađujemo dakle, budućeg časnika ili vođu. Prvi od njih je akademski, dakle to je pojednostavno fakultetu, to je znači nastava, ispiti i sve ono što obuhvaća taj dio. Vojni, to je dakle vojna obuka za koju smo zaduženi mi, krajska vojna i moji djelatnici. Zatim psihofizički razvoj, tu ulaze one komponente provjera tjelesne spremnosti kao i psihičke spremnosti, znači za različite segmente vojnog poziva, različite su i zahtjevi, ali evo kadeti imaju nekakve minimalne zahtjeve za početak koje ćemo kasnije izreći, tako da to se odnosi na taj dio. I posljednji ne i manje važan, dakle moralno-etički kodeks, odnosno stup koji je nama jako važan i koji nastojimo tu izgraditi u što bolji i kvalitetniji mjeri.